Najmoderniji radarski uređaj pod nazivom Dual Radari koriste se na putevima u Srbiji za mjerenje brzine. Ovi uređaji omogućuju istovremeno otkrivanje prekoračenja brzine više vozila. Od kraja aprila, kada su uvedeni, otkriveno je više od 10.000 prekršaja prekoračenja brzine, saopšteno je iz MUP-a. Dual Radar može mjeriti brzinu kretanja vozila istovremeno u 5 saobraćajnih traka bez potrebe za zaustavljanjem vozila. Prekršaji se dokumentuju, a vlasnici vozila se pozivaju da u najkraćem roku dostave podatke o identitetu vozača u policijsku stanicu. Naglašeno je da je poštovanje ograničenja brzine ključno s obzirom na to da prekoračenje brzine predstavlja najčešći uzrok saobraćajnih nezgoda na putevima u zemlji.